tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, pratite Dnevnik, ovo su vijesti dana. Stani Vuković poručio, ovo je politički progon. Advokat Davora Dragičevića kontaktirao glavnog tužioca. Uključivanje politike u banjalučke proteste nedopustivo i skandalozno, a prikupljanje političkih poena na porodičnoj tragediji morbidno, tvrdi struka. Pušteni svi privedeni koji se dovode u vezu sa ubistvom Ostojića. Održano prvo suđenje u slučaju Kašogi. Tužilaštvo zatražilo smrtnu kaznu za 5 optuženih. Regija ostala bez 2 glumačka velikana. Preminuli Marko Nikolić i Ivo Gregurević. Advokat Davora Dragičevića Ifet Feraget tražio je kratku konsultaciju o uslovima predaje njegovog branjenika, potvrđeno je iz Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Ipak zvaničnih i pismenih prijedloga za to nije bilo. Istovremeno je Draško Stani Vuković, PDP-ov zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, odbacio navode da on krije Davora Dragičevića, za kojim je policija raspisala potragu zbog prekršaja i krivičnih dijela 30. decembra. Stani Vuković je danas poručio i da se protiv njega vodi montirani proces te da je žrtva političkog progona. Demantirao je da je navodno pripremao državni, odnosno entitetski udar, te da ne krije Davora Dragičevića. Da sam remetio i ugrožavao javni red i mir, da smo ugrožavali pojedina lica i sigurnost njihovu, među kojima se navodi Rađen Đorđe i Karan Željko, i sporani, govori se o parkingu prostora kod objekta muzeja savremene umjetnosti, sprečavanje koncerta Hari Žinovića. Ovo je ono za što se tereti Draško Stani Vuković. Stani Vuković je istakao i da nije predvodio protestnu šetnju gradom Grupe Pravda za Davida, te kako odgovorno tvrdi da ni jednu štetu niko od okupljenih u masi nije napravio. Ko se popeo na binu? Dajte dokaz. Dajte dokaz o mikseti. Dajte dokaz o počupanim kablovima. Mene je krivično da gonite, to je montiran proces. Inače, majka ubijenog Davida Dragičevića, Suzana Radanović, pozvana je da se javi u sektor kriminalističke policije MUP-a Republike Srpske. Kako se navodi u pozivu, Radanović je pozvana zbog ispitivanja postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično djelo neovlašteno prisluškivanje i tonsko snimanje. U pozivu se navodi i da je njen dolazak obavezan. Slučaj ubistva 21-godišnjeg Banjalučanina Davida Dragičevića treba preuzeti tužilaštvo Bosne i Hercegovine, poručio je danas predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić. Štetu od ove tragedije, osim porodice Dragičević, Stevandić ističe, pretrpjele su i institucije Republike Srpske. 4 dana nakon incidenta i masovnih privođenja članove Grupe Pravda za Davida oglasio se i predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić. Poziva na mir i ističe da je zbog ogromne štete nanesene kako porodici Dragičević, tako i institucijama, najveći interes da se konačno saznaju ubice 21-godišnjeg Davida Dragičevića. Iako su do sada bili oštri protivnici rada suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, iz ove stranke danas poruka da bi najbolje bilo da slučaj Dragičević bude predat u nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Posebno zato što na njemu insistira porodica Dragičević. I iskreno se čudimo što to već nije urađeno. Kao što znate, bilo je slučajeva koje je ovo tužilaštvo preuzmalo, ne znam, slučaja Ivanić i Šuma, slučaja Dodik referendum, slučaja gospodin Petković također bio osuđen referenduma. Ne, smatramo da u Republici Srpskoj nijedna institucija nema šta da krije po ovom slučaju i da niko nema ništa protiv da tužilaštvo Bosne i Hercegovine preuzme ovaj slučaj. A pravo pitanje je zbog čega nadležne institucije RS-a, ako se ništa ne krije, nisu ništa uradile kako bi našle bar jednog osumnjičenog za Davidovo ubistvo. Problem je, ističe Stevandić, miješanje politike u cijeli slučaj. Miješanje političkih partija i izazivanje sukoba je dovelo dotle da naš grad, prestonica Republike Srpske, bude negativna tema u svim regionalnim, a bogami i u svjetskim medijima, što ne odražava sliku našeg grada.
Takođe, znamo da oni koji su zainteresovani za sukobe u Republici Srpskoj, oni su zainteresovani da se ova tragedija ne razriješi, da se ne dođe do prave istine. Inače, iz ove stranke pozvali su danas građane manjih BH entiteta i na masovnu proslavu 9. januara, neustavnog dana Republike Srpske. Uključivanje politike u banjalučke proteste je nedopustivo i skandalozno, a prikupljanje političkih poena na porodičnoj tragediji je u najmanju ruku morbidno. Prema ocjeni analitičara, sankcionisanje i hapšenje onih koji se ne slažu sa režimom ne bi se moglo desiti bez aminovanja bivšeg čelnog čovjeka RS-a Milorada Dodika, a evidentno je da opozicija tu situaciju koristi u svrhu obračunavanja sa vlasti. Misteriozna smrt mladog banjalučkog studenta i skoro godinu dana traganje za pravdom i istinom eskalirali su hapšenjima, ali ne ubica, već onih koji su, kako kažu, urušili imidž grada na Vrbasu. Ružnu sliku o Banjaluci prenijeli su svjetski mediji. Protest bosanskih Srba raste zbog misteriozne smrti studenta. Bosanski Srbi priveli čovjeka koji je vodio proteste zbog smrti sina. Bosanska policija oslobodila ožalošćenog oca, zabranila nove proteste. Nemili događaji u Banja Luci našli su se i pod lupom uglednog američkog časopisa Atlantika, koji se kroz tekst pozabavio i likom i dijelom sadašnjeg predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali i policijskim aparatom u RS-u. Na Božić saveznici bosanskog lidera u Banja Luci krenuli su u ofanzivu. Policija je oštro reagovala na proteste, ogradivši trg u centru grada, gdje su se redovno održavala bdjenja za Dragičevića. Nekoliko opozicionih političara, novinara i vođa protesta, uključujući Dragičevićevog oca, bilo je pritvoreno. Napetost između policije i preostalih demonstranata se nastavljaju. Akcije u kojima su uhapšeni otac i majka ubijenog mladića Davida Dragičevića, uz hapšenja pojedinih opozicionara, ne bi ni mogle da se dese bez aminovanja bivšeg čelnog čovjeka Milorada Dodika, ocjenjuju analitičari. Nekako sinonim za Republiku Srpsku jeste Milorad Dodik. Šta god da se dešava u Republici Srpskoj, on je taj koji to aminuje. Jel, tako se rumori, u stvari ne rumori, nego sve glasnije govori. Dakle, stvari su tu vrlo jasne. Ako vi nekomu prijetite, ako vi rušite sustav kakav god da je on, logično je očekivati da će za to postojati i sankcije. Evidentno je da su protesti u Banja Luci poprimili političku dimenziju, te da opozicija tu situaciju koristi u svrhu obračunavanja sa vlasti. Onog trenutka kada su se političari umiješali u prosvjede, u sve ono što se sad dešava ispred hrama i tako dalje, mislim da je nedopustivo, skandalozno, morbidno i da kupovanje političkih poena na jednoj obiteljskoj tragediji je najniža razina na koju se može pasti. Neophodno je odvojiti porodičnu tragediju i zahtjev roditelja da saznaju istinu o smrti svog djeteta od političke dimenzije protesta. Uhapšeni koji se dovode u vezu sa ubistvom Miloša Ostojića u istočnom Sarajevu pušteni su na slobodu nakon ispitivanja. Iz MUP-a RS-a ističu kako preduzimaju sve mjere u cilju rasvjetljavanja ovog slučaja. Istragu vodi Republičko javno tužilaštvo. Podsjetimo, 30-godišnji Miloš Ostojić ubijen je 1. januara oko 23 sata u istočnom Sarajevu. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti u ulici Musala u Sarajevu danas je obilježeno 25 godina od stradanja članova porodica Tatarević i Dragnić. Granatom ispaljenom sa agresorskih položaja iznad Sarajeva ubijena je jedna cijela porodica za vrijeme ručka. Ubijeno je 6 članova porodice, među kojima je i dvoje djece. Danas je obilježena 25. godišnjica od smrti porodica Dragnić-Tatarević. Položeno je cvijeće u znak spomena ispod ploče. Vrlo je teško naći odgovarajući riječ da bi se nešto primjereno kazalo kada dođete na ovo mjesto gdje je na današnji dan 1994. godine počinjen jedan od najtežih zločina tokom opsade grada. Tog dana ubijena je jedna cijela porodica, roditelji i njihova djeca, te roditelji majke ubijene djece. Ono što je zaista tragično je to da evo poslije toliko vremena još nikada niko nije odgovarao za
tako počinjene teške zločine tokom opsade grada. Iz Sarajevske ulice Musala danas je poslana i poruka pravosudnim institucijama da konačno urade svoj posao, ali i poruka da se zločin neće i ne smije zaboraviti. Danas smo svi tužni, navršava se 25 godina od stradanja jedne kompletne porodice, 6 članova jedne porodice je ubijeno. Grad Sarajevo ima obavezu, to jest predstavnici grada Sarajeva su danas tu, imamo obavezu da u ime svih građana prisustvujemo i podsjećamo posebno mlade ljude na sve ono što se dešavalo u protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Podsjetimo, tog tragičnog dana 1994. godine život su izgubili 13-godišnja Asija i njen 17-godišnji brat Nadan Tatarević, njihova majka Dženana, otac Adnan, Tenadžija i Veseljko Dragnić, dok je teško ranjen Mensur Dragnić. Granata sa brda iznad Sarajeva pogodila je stan u zgradi u Musali, gdje su članovi porodice Tatarević i Dragnić tada objedovali. Zbog poteškoća između Izraela i SAD-a, Hrvatska još uvijek nije nabavila višenamjenske borbene avione, izjavio je ovo danas predsjednik tamošnje vlade Andrej Plenković. Kako je kazao, očekuje jasna i konačna očitovanja Izraela i SAD-a, nakon čega će njegova vlada donijeti konačnu odluku. Iz hrvatske vlade ističu kako nastoje identificirati probleme kako bi se ova strateški bitna odluka za Hrvatsku mogla donijeti. Vlada vrlo čvrsto stoji kod svoje odluke, a to je da možemo u onom natječaju koji je bio, dakle između vlada, ići u fazu realizacije isključivo onakve ponude kakva je bila prihvaćena i predložena od stručnog tima Ministarstva obrane. Sve ostalo zahtijevat će našu odluku da se taj proces poništi, a nakon toga ćemo donositi odgovarajuće odluke kako dalje u vezi ove strateške odluke. Plenković je podsjetio kako postoje poteškoće između Izraela i SAD-a u kontekstu dobijanja takozvane suglasnosti za transfer tehnologija trećoj strani, pri čemu je u konkretnom slučaju Hrvatska treća strana. Suprotno onome što smo imali kao informacije u cijelom procesu koji je vođen u zadnjih skoro 2 godine, sada je došlo do određenih problema gdje očito sa strane Sjedinjenih Američkih Država postoje rezerve u pogledu transfera tehnologije koja je izvorno američka, nadograđena je sa izraelskom tehnologijom. Inače, na početku prve sjednice hrvatske vlade u ovoj godini Plenković se osvrnuo i na postignuća vlade u protekloj godini. Istakao je kako su vladine mjere rezultirale poboljšanjem standarda hrvatskih građana. Najavio je nastavak provedbe reforme obrazovanja te niz preraspodjela ušteda i racionalizacija u državnom aparatu. Danas je održano prvo ročište na suđenju 11 optuženih za ubistvo novinara Džamala Kašogija u Rijadu. Javno tužilaštvo Arabije zatražilo je smrtnu kaznu za 5 optuženih. Podsjetimo, Kašogi, novinar i kolumnista lista The Washington Post, ubijen je 2. oktobra u Saudijskom konzulatu u Istanbulu. Tursko tužilaštvo otkrilo je da je on zadavljen po ulasku u konzulat te da je njegovo tijelo raskomadano i uništeno. Vlasti Saudijske Arabije naknadno su priznale da je Kašogi ubijen, a da nije napustio konzulat, kako su prvobitno tvrdile. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan izjavio je da će Ankara i Bagdad nastaviti sarađivati na prevenciji terorizma nakon prošlomjesečnih tenzija, odnosno turskih zračnih napada na kurdske militante u Iraku. Predsjednik Iraka naglasio je da je zemlji potreban strani saradnik, a partnerstvo sa Turskom donijeće dobro ne samo dvjema državama, nego cijelom regionu. Bilateralni razgovori održani su nakon što je turski ambasador u Bagdadu prošlog mjeseca pozvan na razgovor zbog uzastopnih zračnih napada Turske na irački teritorij. Međutim, ciljevi turskih zračnih napada bile su grupe terorističke organizacije PKK, stoga su predsjednici dvije države dogovorili nastavak i jačanje saradnje protiv terorizma u Iraku. Turski predsjednik dodao je da su pojedine terorističke organizacije uputile određene prijetnje ka Turskoj i Iraku. Tehdit oluşturmaktadır.
Terorističke organizacije poput Daesha, PKK ili Fetua prijetnje su za Tursku i Irak. O ovoj temi detaljno smo razgovarali. Svjesni smo o važnosti naše saradnje ukoliko želimo uspjeh u borbi protiv terorizma. Produbit ćemo našu saradnju. Predsjednik Iraka naglasio je da Irak želi saradnju i strateško partnerstvo sa Turskom koje će donijeti dobro cijelom regionu, ne samo ovim dvijema državama. Irak ulazi u novu eru, eru rekonstrukcije, jačanja svojih organizacija i povratka na regionalnu scenu kao ključan i utjecajan igrač za dobro cijelog regiona. Potreban nam je strani saradnik, ali nam nije potrebno dopuštenje. Ljudi ovog regiona i njegove vođe sposobne su raditi i sarađivati kako bi spriječile konflikte i tenzije u interesu oba naroda. Erdogan je prethodno zaprijetio da će proširiti borbu protiv PKK u Iraku i započeti operaciju protiv grupe u regionu Sinjar. Podsjetimo, PKK vodi pobunu protiv Turske od 1984. godine i na crnoj je listi Ankare i njenih zapadnih saradnika kao teroristička grupa. Američka vlada i dalje je u blokadi. Ni nakon 12 dana politički lideri nisu uspjeli postići dogovor o okončanju djelimične blokade finansiranja vlade. Novi sastanak sa liderima američkog kongresa predsjednik SAD-a Donald Trump sazvao je za sutra i ponovio da je spreman nastaviti sa blokadom sve dok ne dobije sredstva za izgradnju zida na granici sa Meksikom. Bijela kuća je organizovala sastanak u pokušaju da ubijedi demokrate da je finansiranje zida na granici sa Meksikom hitno sigurnosno pitanje. Umjesto toga, demokratski lideri prekinuli su prezentaciju sekretarke za unutrašnju sigurnost Kristijan Nielsen i probali da izvrše pritisak na Trumpa da prihvati njihovu ponudu, ali bez uspjeha. Trump ne odustaje od zahtjeva da se u prijedlogu zakona nađe 5 milijardi dolara za izgradnju zida na američko-meksičkoj granici. Dok vrši pritisak, američki predsjednik poručuje da će vlada biti zatvorena koliko god bude potrebno. Moglo bi potrajati ili brzo završiti. Pitanje previše važno da se od njega odustane. Demokrate danas izvanično preuzimaju zastupnički dom Američkog kongresa od Trumpovih republikanaca te poručuju da će nastaviti sa planovima za održavanje glasanja o budžetskim zakonima kojima bi se okončala djelimična blokada vlade, a bez odobravanja novca za gradnju zida koji zahtjeva Trump. Voda im polako dolazi do grla. Predsjedniku, a ni republikanskoj stranci, nije u interesu da budu odgovorni za blokadu finansiranja vlade. Od predsjednika tražimo da deblokira vladu. Omogućili smo mu republikanski način da to uradi. Postavlja se pitanje zašto to odbija. Ako budžetski zakoni prođu glasanje u zastupničkom domu, idu na glasanje u Senat gdje republikanci imaju većinu. Lider senatske većine je već ranije izjavio da Senat neće poslati predsjedniku na potpis nešto što on ne bi potpisao, misleći time na činjenicu da Trump ima pravo veta. Senat neće gubiti vrijeme na razmatranje zakona koji su izglasali demokrati, a koji ne može proći ovaj dom ili kojeg predsjednik neće potpisati. Trumpov zahtjev za 5 milijardi dolara za finansiranje zida duž američko-meksičke granice izazvalo je djelimičnu blokadu vlade, zbog koje skoro četvrtina vlade i 800 federalnih službenika ne rade. Novi sastanak bit će održan sutra, a kongresni čelnici očekuju kako će se blokada vjerovatno protegnuti i na vikend. Eric George Nelson, novi ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Glasanje je obavljeno danas u Američkom senatu putem takozvanog glasovnog glasanja. Nelsona je u avgustu prošle godine predložio američki predsjednik Donald Trump. Nelson je karijerni viši službenik State Departmenta, a poslove diplomate obavlja još od 1980. godine. Eric Nelson služio je u brojnim diplomatskim misijama SAD, uključujući i Njemačku. Region je ostao bez još dva poznata glumačka velikana. Naime, jučer je u 73. godini života u Beogradu preminuo čuveni glumac Marko Nikolić, a u Zagrebu Ivo Gregurević u 67. godini života. Nikolić je slavu stekao ulogom Gige Moravca u seriji Bolji život, a Gregurović je debitirao u filmu Ne naginji se van već 1977. godine, glavnom ulogom provincijalca na radu u Njemačkoj. Soboba, ono naravno hrpa neplaćenih računa i opomena pred tužbom.
Marko Nikolić rođen je u Kraljevu 1946. godine. Glumu je završio na Akademiji za pozorište, film, radio i televiziju u Beogradu. Igrao je u pozorištu, filmu i na televiziji, a ostaće upamćen po ulozi Dragiše Popadića, zvanog Giga Moravac iz serije Bolji život. A šta si ti tražila u turističkoj agenciji u martu mjesecu? Pa, htjela sam u stvari da uplatim jedno lepo putovanje. Kako bre putovanje? Do Verone, recimo. Ma nemoj! Publika će ga pored ostalog pamtiti i po ulozi Karađorđa u nekoliko TV drama i u seriji Vuk Karadžić. Iza sebe ostavio je niz uloga u pozorištu, na televiziji i filmovima od Devojačkog mosta, Užičke republike, Petrinog venca, Dnevnika uvrede 1993, Montevideo, Bog te video, Za kralja i otadžbinu i slično. Dobitnik je nagrade Pavle Vujsić za izuzetan doprinos umjetnosti glume na domaćem filmu i mnoštva drugih nagrada. Ivo Gregurević rođen je u Orašju 1952. godine. Po završetku srednje škole Gregurović upisuje Akademiju dramskih umjetnosti u Zagrebu. Na filmu je debitirao već 1977. godine u filmu Ne naginji se van, glavnom ulogom provincijalca na radu u Njemačkoj. Kamo ideš? U Bosnu. Ja si iz Bosne. Fino. Sretno. Glumio je u Osuđenima, Kraljevskoj završnici, Životu sa stricem i slično. U Velom istu igranoj seriji snimanoj od 79. do 81. koju je režirao Joakim Marušić prema scenariju Miljenka Smoje, Gregurević je veliku popularnost stekao igrajući ulogu Netjaka. 1986. postao je član ansambla drame HNK u Zagrebu. Film Čaruga, koji je zacementirao njegov status u samom glumačkom vrhu, snimio je 1991. godine. U njemu je uz glavnu ulogu zaigrao i ženski lik Snaše. Toliko u Dnevniku, slijede sportske novosti i vremenska prognoza. Ugodno večer.